Da li je moguće da smo ušli u fazu rata gdje tehnologija brže menja pravila igre nego što odbrambeni sistemi mogu da se prilagode? I da li običan čovjek, stotinama kilometara daleko od fronta, postaje glavna meta novih, tihih i prebrzih oružja? Dok svet gleda u mape i broji pomeranja linija za nekoliko stotina metara, na nebu iznad velikih gradova odvija se potpuno drugačija, zastrašujuća drama. Tehnološke inovacije i novi načini ratovanja prijete da potpuno iscrpe zalihe odbrane, ostavljajući milione ljudi na vetrometini političkih odluka i zakulisnih igara globalnih moćnika. Sve ovo što se dešava posljednjih dana pokazuje da se pravila mijenjaju u hodu, a posljedice osjećaju svi. Od civila koji noći provode pod zemljom, preko političara koji šalju hitna pisma i mole za pomoć, pa sve do poslanika u europskim institucijama, čije tajne odjednom postaju predmet najsavremenijeg digitalnog špijuniranja. Prema dostupnim informacijama, žestoki udari koji su pogodili Kijev ostavili su iza sebe strašne posljedice. Ono što ovaj napad čini drugačijim i svrstava ga među 3 najsmrtonosnija udara na ukrajinsku prestonicu od samog početka sukoba jeste taktika koja je primijenjena. Iako je Ukrajina do sada pretrpela stotine velikih vazdušnih udara, ova nedjelja je donijela promjenu koja je unijela ozbiljnu zabrinutost među vojne analitičare. Kako se navodi u izvještajima, Moskva je svesno birala ciljeve u stambenim četvrtima, a kombinacija oružja bila je takva da je postavila ogroman izazov pred protivvazdušnu odbranu. Pored već standardnih balističkih raketa i dronova kamikaza, na nebu su se pojavili i dronovi na mlazni pogon, poznati kao Geran 4. Ova nova tehnologija predstavlja ozbiljnu prijetnju. Ti mlazni dronovi mogu da razviju brzinu i do 500 km/h, što ju čini izuzetno teškim za presretanje. Do sada su mobilne vatrogasne grupe na zemlji, koji su uspešno obarale sporije bespilotne letjelice, uspevale da sačuvaju skupe raketne sisteme. Međutim, ove nove letjelice su jednostavno prebrze za njih. Njih mogu da obore samo skupi raketni sistemi zemlja-vazduh ili borbeni avioni, a to direktno vodi do trošenja resursa koji su već na izmaku. Kako prenosi agencija Associated Press, zvaničnici ukrajinskog vazduhoplovstva upozoravaju da neprijatelj sve češće koristi ove mlazne letjelice i da njihov procenat u ukupnom arsenalu stalno raste, što svesno i planski iscrpljuje odbrambene kapacitete zemlje. I tu dolazimo do ključne stvari koju naglašavaju analitičari Instituta za proučavanje rata, američke organizacije koja detaljno prati ovaj sukob. Prema njihovim procenama, uvođenje ovakvih taktičkih i tehnoloških inovacija ima jasan cilj, maksimalno povećanje štete i pritiska na civilno stanovništvo. Brže letjelice koje prolaze kroz odbrambenu mrežu neizbežno donose veće razaranje, a ovaj napad je bio specifičan i po tome što je od ukupno 77 lansiranih projektila čak 28 bilo balističkog tipa. To je izuzetno visok broj koji troši i ono malo preostalih presretača. Iako ukrajinsko ministarstvo odbrane navodi da je uspešno oboreno preko 90% krstarećih raketa i dronova, problem leži u onome što je prošlo kroz štit. Pazi sad, među raketama koje su lansirane nalazio se i Cirkon, hipersonični krstareći projektil koji leti ogromnom brzinom i koji prema rečima vojnih stručnjaka može da presretne jedino moćni sistem Patriot, ali tu nastaje novi, još veći problem. Ukrajina se suočava sa hroničnim nedostatkom raketa za ove sisteme. Slušaj ovo, situacija na Bliskom istoku i sukobi u kojima učestvuje Iran direktno su uticali na preusmjeravanje zaliha. Neke od isporuka koje su prvobitno bile namijenjene Kijevu preusmjerene su na Bliski istok, što je ostavilo praznine u odbrani ukrajinskog neba, navodi se. Ministarstvo odbrane u Kijevu priznaje da ima potpisane ugovore za stotine novih raketa u budućnosti, ali problem je što su im one potrebne odmah. Zato su poslali hitna pisma na adrese skoro 40 zemalja tražeći da im hitno ustupe rakete iz svojih trenutnih zaliha, nudeći u zamjenu one
koje tek trebaju da stignu iz fabrika, ali ovdje priča nestaje. Dok Ukrajina moli za pomoć, analitičari ukazuju na to da je Rusija ovaj napad spremala mjesecima, svesno štedjeći i skladišteći dronove i rakete tokom juna. Dok su u prvih 5 mjeseci ove godine napadi bili redovni i masovni na nedeljnom nivou, jun je bio neobično miran, sa samo 2 velika udara. Ispostavilo se da je to bilo zatišje pred buru. Kako se navodi u izveštajima Američkog instituta, Rusija je uspjela da podigne sopstvenu proizvodnju dronova na nivo od nekoliko hiljada komada mjesečno. To im omogućava da prave zalihe i da u trenutku koji sami izaberu pokrenu udare visokog intenziteta sa ciljem da potpuno slome i isprazne ukrajinsku protivvazdušnu odbranu. Sa druge strane, političke poruke koje stižu iz Moskve šalju potpuno drugačiju sliku. Dok su kijevske vlasti saopštile da je pogođeno oko 25 lokacija širom grada, uglavnom u stambenim četvrtima gdje je jedna raketa potpuno uništila zgradu sa 64 stana, Rusko ministarstvo odbrane tvrdi suprotno. U njihovom zvaničnom saopštenju navodi se da je napad bio čin odmazde i da su meta bili isključivo vojno-industrijski objekti i energetski kompleksi. Predsjednik Ukrajine, Volodimir Zelenski, odmah je reagovao, optužujući Moskvu da svesno udara na civile i infrastrukturu i poručujući da je teror jedini preostali argument ruske strane. Međutim, dok rakete padaju, diplomatija iza zatvorenih vrata ne miruje, mada su stavovi i dalje svetovima daleko. Zamjenik ruskog ministra spoljnih poslova Mihail Galuzin izjavio je za medije da je Moskva spremna da nastavi pregovore sa Kijevom, i to tačno na mjestu gdje su prekinuti. Ipak, on dodaje da je za to potrebna politička volja ne samo Ukrajine, već i njenih zapadnih mentora. Ruski zvaničnici podsjećaju na 4 osnove za dijalog koje je postavio Vladimir Putin, a to uključuje ranije dogovore iz Istanbula, realnost na terenu i zahteve o neutralnosti Ukrajine i odustajanju od NATO integracija. Iako su ove godine održane 3 runde razgovora uz učešće američkih delegacija, posljednji put u Ženevi, dogovora nema na vidiku, jer uslovi koje postavlja Moskva za Kijev znače kapitulaciju. Zato je važno razumjeti i reakcije sa zapada. Nemačko ministarstvo spoljnih poslova oštro je osudilo ove napade, navodeći da slike razaranja jasno pokazuju da Putin ne želi pregovore, već nastavlja rat sa nesmanjenom brutalnošću. Njemačka je najavila da će sa partnerima povećati pritisak na Rusiju i da će dalja vojna pomoć Ukrajini biti glavna tema predstojećeg NATO samita u Ankari. Međutim, dok Putin, prema tvrdnjama zapadnih analitičara, ignoriše unutrašnje probleme poput ozbiljnih nestašica goriva i redovnih ukrajinskih napada na ruske rafinerije, rat dobija još jednu potpuno neočekivanu dimenziju digitalnu. Dakle, ovaj lanac događaja pokazuje da se sukob više ne vodi samo na fizičkom frontu dugom 1000 km, od najsavremenijih mlaznih dronova na nebu iznad Kijeva preko tajnih diplomatskih pisama za rakete Patriot, pa sve do nevidljivih digitalnih napada na telefone evropskih zvaničnika u Briselu. Svjedoci smo totalnog rata u kojem informacije i tehnologija postaju jednako smrtonosni kao i sami projektili. Sve je povezano u jedan veliki čvor, a rješenje se ne nazire. I dok se na nebu iznad Kijeva vodi tehnološki rat iscrpljivanja, a u Briselu otkrivaju tragovi digitalne špijunaže, na unutrašnjem planu same Rusije odvija se drama u kojoj se u zvaničnim medijima retko govori na sav glas. I tu dolazimo do ključne stvari koju zapadni analitičari već nedeljama prate sa velikom pažnjom. Unutar same Rusije, uprkos njenom statusu energetskog giganta, tinja ozbiljna kriza sa gorivom, izazvana konstantnim i preciznim ukrajinskim udarima na rafinerije nafte. Međutim, prema navodima medija i analizama nezavisnih stručnjaka, predsjednik Vladimir Putin deluje potpuno neuzdrmano ovim unutrašnjim problemima i nastavlja da pojačava pritisak na frontu. Zanimljivo je kako se ova situacija razvija na terenu. Od marta mjeseca zabeleženo je više od
50 ukrajinskih napada dronovima dugog dometa na ruska naftna postrojenja, skladišta i rafinerije, ne samo u pograničnim oblastima, već i duboko u unutrašnjosti zemlje, kao i na anektiranom Krimu. Dakle, cilj Kijeva je jasna politička i ekonomska poruka, preneti teret rata na rusku teritoriju i naterati Moskvu da preispita svoje operacije. Kako navode pojedini izvori, a prenosi agencija AP, ovi udari su privremeno izbacili iz stroja čak trećinu ukupnog ruskog rafinerijskog kapaciteta. Šteta na ključnoj i skupoj opremi je ogromna, a popravke će prema procenama trajati najmanje do kraja ove godine. Ali ovdje priča dobija paradoksalan obrt. Pazi sad, proizvodnja benzina u Rusiji pala je za oko 17%, što je odmah izazvalo tektonske poremećaje na domaćem tržištu. U mnogim ruskim regionima uvedeno je racionisanje goriva. Vozači sprovode sate u redovima na pumpama, dok je na Krimu prodaja benzina fizičkim licima u nekoliko navrata bila potpuno obustavljena. Kako bi ublažila ovaj drastičan deficit, ruska vlada je povukla nesvakidašnji potez. Zvanično je odobrila proizvodnju i prodaju benzina lošije kvaliteta sa visokim sadržajem sumpora kako bi se nekako premostio krizni period. Međutim, slušaj ovo, Vladimir Putin je tokom nedavnog sastanka sa članovima svoje vlade čitavu ovu situaciju proglasio nekritičnom. Priznao je da zemlja prolazi kroz težak period. Obećao je ubrzanu obnovu postrojenja i najavio da će Rusija, ako bude potrebno, jednostavno uvesti benzin iz prijateljskih zemalja kako bi nadoknadila ono što naziva privremenim nedostatkom. Istovremeno, poslao je jasnu poruku da će domaća namenska industrija drastično povećati proizvodnju protivvazdušnih sistema kako bi se rusko nebo u potpunosti zatvorilo za ukrajinske dronove. Zašto je ovo važno? Zato što ovaj energetski rat direktno utječe na dešavanja na samom frontu. Iako Moskva tvrdi suprotno, dok ruski predsjednik Putin pred kamerama uverava javnost da ukrajinske akcije nemaju apsolutno nikakvog utjecaja na borbena dejstva, zapadni vojni analitičari tvrde da su ovi napadi srednjeg i dugog dometa ozbiljno narušili rusku vojnu logistiku i usporili tempo napredovanja armije, dovodeći situaciju na ratištu u stanje pat pozicije. A upravo iz te pozicije u svojim posljednjim televizijskim istupima Putin je javno odbacio bilo kakvu ideju o privremenom prekidu vatre ili primirju koje predlaže Kijev i njegovi zapadni saveznici. Prema njegovim rečima, to bi ukrajinskim snagama dalo samo preko potrebno vreme da se odmore, konsoliduju i pregrupišu. Šta više, kako se pominje u izveštajima novinskih agencija, ruski lider Putin je otkrio da je iz Kijeva putem poverljivih i diskretnih kanala stigao predlog da se borbe ograniče samo na 4 ukrajinska regiona koje je Rusija anektirala, ali nikada nije u potpunosti vojno osvojila: Donjeck, Lugansk, Herson i Zaporožje. Rusija je tu ponudu glatko odbila. Zvanično je poručeno da bi takav potez samo oslobodio ukrajinske snage sa drugih delova fronta i omogućio im koncentraciju trupa na jugoistoku, a kako je sam Putin cinično primetio, spasavanje kijevskog režima nije deo naših planova. I tu se krug zatvara. Spajajući vojnu silu sa unutrašnjom politikom i diplomatijom, Moskva uslovljava bilo kakav prekid vatre potpunim povlačenjem ukrajinske vojske iz preostalih delova Donjeske oblasti i odustajanjem od NATO-a, dok sa druge strane nebo nad Ukrajinom i dalje gori pod naletom novih mlaznih dronova. Šta vi mislite o ovoj ekonomskoj dimenziji rata? Da li ukrajinska strategija uništavanja ruskih rafinerija može na duže staze da slomi rusku vojnu mašineriju, ili će Moskva uprkos nestašici goriva i redovima na pumpama uspjeti da održi unutrašnju stabilnost i nastavi pritisak na frontu? Kako tumačite Putinovo odbijanje tajnih predloga o ograničavanju borbi? Da li to pokazuje da Rusija ide na sve ili ništa? Ostavite svoj komentar i podijelite svoje viđenje ove geopolitičke šahovske partije. Svako dobro!